Od 24 pozitivno potvrđena, jedno lice je izlečeno. Jedan pacijent je smešten na infektivnoj klinici u Beogradu, jedan u kliničkom centru u Kragujevcu, dok su u Milanovačkoj opštoj bolnici smeštena dva lica, od kojih je jedno potvrđeno pozitivno, dok je drugo hospitalizovano po osnovu kliničke slike, rekao je danas dr. Aleksandar Čivović, vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja u Gornjem Milanovcu. Prema njegovim rečima, i dalje je povećan broj pregleda u COVID ambulanti, zbog čega od danas na prijemu rade dva doktora, pa su i gužve značajno smanjene uprkos velikom broju pacijenata. Radno vreme ambulante je do kraja sedmice od 9 do 17 sati. Mi smo prethodnih dana imali jedan sastanak stručno-operativnog tima, posle koga vam je dat izveštaj, ali je tu bilo reči da možda pripremimo jednu čekaonicu mobilnu ispred same COVID ambulante zbog vremenskih prilika koje se očekuju ili neprilika koje se očekuju u narednom periodu, a još bolja stvar bi bila ukoliko budemo našli prostora i kapaciteta da naše lekare izmestimo, odnosno da se približimo odeljenju, grudnom odeljenju opšte bolnice, gde bi onda bili kao COVID ambulanta tamo, jer je tu blizina i laboratorije i rengena, da se ljudi ne šetaju i ne iscrpljuju i da nema čekanja, jer neko nakon pristiglih rezultata laboratorija koji ima potrebe za snimanjem pluća, odlazi na snimanje pluća pa se vraća sa tim snimkom da bi se ovde postavila neka dijagnoza i da bi se videlo da li je pacijent za kućno lečenje ili za hospitalizaciju. Tako da te neke stvari nadam se da ćemo uspeti da na opšte zadovoljstvo prevaziđemo i napravimo jedan korak napred. Dr. Čivović kaže da su se juče u COVID ambulantu javila četiri lica sa pozitivnim rezultatom novog antigenskog testa, pa su im prema preporuci odrađeni PCR testovi, nakon čijih rezultata će biti doneta odluka o daljem tretiranju kako pacijenata, tako i kontakata, a sve u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje iz Čačka. Inače, od 200 Torlakovih trovalentnih vakcina koje su opredeljene Milanovačkom domu zdravlja, preostalo je još oko 130 doza, tako da zainteresovani građani od 18 do 65 godina mogu, nakon konsultacije sa svojim izabranim doktorom, doći da prime vakcinu.